U četvrtfinalu turnira u Budimpešti Laslo Đere se sastaje sa Fernandom Verdaskom. Naš mladi teniser je 184. na ATP listi. Iskusni Španac nalazi se na 36. mestu. Biće to njihov prvi međusobni duel i prilika za Đerea da napravi još jedan veliki korak ka vrhu. Laslo je u osmini finala eliminisao Viktora Trojickog sa 2-0 u setovima. Četvrtfinalni susret u glavnom gradu Mađarske, Đere Verdasko, počinje u 12 časova. Odbojkašice Vizure povele su sa 1-0 u finalnoj seriji play-offa, pošto su sinoć nadigrale jedinstvo u Staroj Pazovi sa 3-1. Aktualne šampionke koje su ligaški deo takmičenja završile na trećoj poziciji, iskoristile su umor igračice jedinstva iz polufinalne serije. Dobrim servisima i angažovanijom igrom u polju, Beograđanke su uspele da triumfuju. Istakle su se Erić sa 19, Lozo sa 18, odnosno Lazović i Aleksić sa po 14 poena. U domaćem timu Olović i Jakić zabeležile su po 11 poena. Drugi meč finalne serije igra se u Staroj Pazovi u nedelju 30. aprila. Treća utakmica zakazana je za 3. maj u Beogradu. Serija se igra na 3 dobijena meča, eventualni četvrti planiran je za 6. maj. Odlučujuća peta utakmica igrala bi se u Staroj Pazovi 9. maja. Košarkaši Efesa i Olimpijakosa igraju četvrtu utakmicu četvrtfinalne serije Evrolige. Turski tim vodi sa 2-1 i u slučaju trijumfa plasiraće se na završni turnir. U prilici da izbore plasmana Final Four večeras će biti i košarkaši Reala iz Madrida, koji kao gost igraju protiv Darušafake. Finalni turnir Evrolige održava se u Istanbulu od 19. do 21. maja. Treće kolo košarkaške Superlige Srbije na programu je sutra. FMP će dočekati Crvenu zvezdu, a Partizan tim Dinamika. Megalex će ugostiti ekipu Vršca, a Spartak tim Borca iz Šačka. Na tabeli posle dva odigrana kola vode Crvena zvezda i FMP sa maksimalnim učinkom. Na začelju su Vršac i Spartak, koji su bez pobede u dosadašnjem toku takmičenja.